Nabavka energenta, odnosno komprimovanog gasa u Pirotu je kontinuirana, kaže direktor gradske toplane Bratislav Ćirić. Imamo zaključen ugovor sa dobavljačem komprimovanog prirodnog gasa, imamo isplanirano i obezbeđenja sredstva za to, tako da što se tiče energente i uopšte do sadašnjeg toka grejne sezone, nema nikakvih problema. Potrošnje je malo veća nego u novembru mjesecu prošle godine, odnosno u odnosu na isti period prošle godine, trošimo negde od 15 do 20 hiljada kubika gasa. Gas dobijamo svakodnevno u nekoliko tranši, to je već obaveza dobavljača da nas kontinuirano snabdeva, oni imaju uvid u to kakva je naša potrošnja gasa, sve to prate GPS-om i bukvalno na svaki pad pritiska oni su dužni da pokrenu svoje trelere i da dopreme nama u gradskoj toplani. Plan i program javnog preduzeća Gradska toplana za iduću godinu je urađen u skladu sa smernicama vlade Srbije, odnosno oprezno zbog epidemije koronavirusa. Plan i program toplane u kome je predviđena izgradnja novih i rekonstrukcija postojećih toplovoda će se uskoro naći pred odbornicima Skupštine grada. Važna investicija za narednu godinu je, kaže Ćirić, povezivanje postojećeg SCADA sistema sa oko 100 automatskih toplotnih stanica. Krenućemo taj SCADA sistem i počećemo u fazama da povezujemo naše automatske podstanice na taj SCADA sistem, što će nam omogućiti da bukvalno upravljamo tim podstanicama odavde iz Energane Senjak preko te SCADE. Drugi benefit je što ćemo moći utrošak toplotne energije da pratimo i da očitavamo sa tog SCADA sistema, tako da mislim da je to još jedan korak ka modernizaciji toplane Pirot i ja očekujem da to u sljedećoj godini dobar deo tog posla završi. Ugradnjom individualnih kalorimetara znatno se štedi. Punu primjenu tarifnog sistema Ćirić očekuje narednih godina. Ja moram da kažem da je preko 94,5% naših korisnika na tom tarifnom sistemu, međutim punu primjenu tarifnog sistema imamo u, za mene još uvek, malom broju stambenih objekata, a pod tim pun sistem tarifnog sistema podrazumeva kad i korisnici imaju svoje individualne delitelje toplotne energije ili individualne kalorimetre. Onda možemo da kažemo da je to puna primjena tarifnog sistema i ja ono što parametre koje mi pratimo i analize koje mi imamo, mogu da kažem da je to stvarno veliki, veliki efekat, računi su dosta manji. Cena grejanja se neće menjati, iako postoji mogućnost povećanja cene energenata zbog epidemije koronavirusa i promjene na tržištu, pažljivo je izrađen plan i ne očekuju se promjene i problemi u snabdevanju toplotnom energijom, kaže za televiziju Pirot direktor gradske toplane Bratislav Ćirić.